bombi! Evo bombi! Oho! Lorenz Lista! Lorenz Lista skače! Da li će uspjeti oboriti rekord? Da li će? Ajde ti s Rajom, pa idemo zajedno. Da li će oboriti rekord? 5 puta šampion! 2 puta svjetski rekord! 2 puta svjetski šampion! Da li će oboriti rekord? Pucao! Lami grane, da li će? I evo ga! Oj, majko mila! Pogidac! Oborio je stablo! Oborio je stablo! Oj, majko mila! Ostali takmičari lakše će biti! Oj, majke! Pucam sve! Sam da skidnio! Ja da sam bio iskorijena iščupo! Treba zvati komunalni, pa ja ovo ukloniti.